Roger Wright, kontrolor BBC Radio 3, rekao je da ga je rastužila vest o Hopkinsove smrti. Kompozitor i voditelj Anthony Hopkins, koji je više od 36 godina na BBC Radio 3 vodio program govoreći o muzici, umro je u 93. godini. Gospodin Hopkins, koji je 76. godine imenovan za CBE zbog muzike, takođe je bio dirigent i izvrsni pijanista. Svoju muzičku sposobnost redovno je svoju muzičku sposobnost redovno je pokazivao tokom svojih radio emisija kada bi mu se takođe pridružili gosti visokog profila. Među njegovim nepoznatijim muzikom bile su kompozicije za filmove Bill Bad, Pickwick, Papiri i Peppers i Baci tamnu senku, preneo je BBC.